kolega koji je bio prošle godine. Stoga, on je rekao da je bilo tako brutalno iskustvo, da je doživio i upoznao takvih različitih kultura i svega tamo. On je bio u New Jerseyu i ove godine smo išli na Nantucket. Znači, to vam je otok od Bostona nekih 2 sata vožnje kombinirano sa autobusom i sa brodom. Imao sam priliku raditi sa Charlesom, živio sam s njim u kući kroz čitavu sezonu, radio sam 4 posla. Preko agencije sam dobio odmah 2 posla, znači dobio sam posao u bike shopu, znači radio sam na iznajmljivanju bicikala i skutera svim turistima. Opis posla je takav da morate stajati pred vratima, pričati s ljudima, nekad zna biti fizički naporno, naravno ako dođe, ne znam, 10 obitelji, 5 članova obitelji, pa moraš isprazniti cijeli shop, onda ga opet napuniti s ostalim biciklima, skuterima i tako dalje. Drugi posao mi je bio u pizza cutu, znači naučio sam raditi pizzu, peći pizzu, što sam se sam iznenadio. Treći posao je bio landscaping, što se tiče, znači sve što se tiče košenja trave, to su uglavnom muški poslovi, mislim ima i ženskih, i uređivanje vrtova. I četvrti posao mi je bio e-kids, to vam je na foru, ako je neko iz Osijeka, tipa kao food hire, znači neka kompanija koja vam zapravo radi dostave za, ne znam, 10, 15, 20 restorana koji nemaju svoj privatni delivery. I to je stvarno jako dobar posao, jer imate satnicu plus tips, znači tako je da poslovi se najviše i traži. Otok sam kao otok, vam ja imam reći površine 1/3 Brača, što je stvarno onako vrlo malo. Dok možete otići i na lijevu i na desnu stranu otoka za nekih 45 do satak vremena vožnje biciklom. Pošto sam radio u bike shopu, imao sam bicikl, ja ga općenito nisam puno ni trebao jer sam housing imao takav, jer je samo jedan grad na otoku i otok je stvarno predivan što se tiče prirode i svega toga. Znači, top, jedino što ne mogu imati naravno plaže kao što ima Hrvatska, da se razumijemo, malo, ipak je to ocean, nije more. Što se tiče samog posla, kombiniranje rasporeda, pitali ste već kako se iskombinirati to sve. Znači, ja sam imao u pici i bajko, to su mi bili neki primarni poslovi koji sam morao ispoštovati raspored. Znači, možete zaboraviti, nemojte pitati puno za usluge. To je moj, naprimjer, neki savjet, jer čim vi počinjete ispitivati usluge, da vam promeni, ne znam. Ne želim raditi u petak, mogu li raditi u nedjelju, to nemojte raditi iz razloga što taj prvi posao koji dobijete preko agencije morate poštovati. To je moj neki savjet. Sve ostalo što sam, ne znam, dadimo kao bike shop, to su mi bili termini od 8 ujutro, najkasnije 9:30, do 4 popodne 6 popodne. Nakon toga sam išao automatski u pizzu, zato što su ta dva vlasnika, ajmo reći, partneri, jel? Pa sam počinjao raditi u pizzi od 4 ili 6 popodne do 10:11 ili do 2 ujutro tijekom udarne sezone, kao što su srpanj i kolovoz. Je naporno, ali zapravo kad ne radite, jednostavno vam bude dosadno kod kuće. Pogotovo kad ste sami kod kuće, naprimjer nas je radilo 7, nas je živjelo 7 ljudi u kući, svi su radili i u pizzi ili u bajku. I normalno, ne može se dogoditi da na jedan isti dan budete svi off, jel, da budete svi slobodni, pa sad hajmo ići okolo, družit se i ne znam, nija zabavljati, jednostavno nema. Budete sami, obavite što trebate, ne znam, trgovinu i to. Otok kao otok je, mi ne znam, jedno najskuplji, kako ne najskuplji, mjesto na samoj istočnoj obali, jer su bili, ne znam, turisti poput Bill Gatesa, predsjednika nogometnog kluba Liverpoola, bio je dopredsjednik Amerike Mike Pence, znači stvarno ima vrlo, vrlo poznatih faca, ostalo, ima dosta glumaca poput Ben Stillera i takvih koji imaju svoju privatnu kuću tamo. Tako da je otok stvarno popularan. Na koju ideju, znači na nagovor prijatelja sam došao u agenciju kod Bojana, Bojan me preporučio Charlesu, Charles me sklopio dogovor, omogućio mi je uživo intervju sa mojim menadžerom iz bike shopa koji također živi u Novom Sadu. Došao je tu, intervjuirao me, pričali smo, kažem, o poslu možda 5 minuta, nakon toga smo produžili o nebitnim ulogama što se tiče općenito pričanja američko-hrvatske kulture. I nakon svega toga smo išli, ne znam, na piće i sve. Kad sam došao tamo, to vam je isto, znači od 10.6. do 10.10. mi smo došli 5.6. iskoristili smo tih 5 dana da posjetimo New York. U New Yorku vam je stvarno, grad kao grad je stvarno poseban. Mislim, nije sve, znači centar, Manhattan, Central Park, Empire State Building,
više tipa, morate doživjeti one edževe grada, tipa kao Brooklyn. Mi smo na primjer spavali u Brooklynu u getu, pa onda poznaš tamo takve, ne znam, ideš ulicom, okreneš se lijevo na, ne znam, jednom križanju, vidiš njih 10 na dva crna džipa, gledaju u te bezure, mislim, to je stvarno doživljaj. Ali mislim, to ne može da svađe, ali ne može da to svađe toliko koliko... Dok to sve ne doživete. Mislim, kao, ne znam, shvataš zapravo koliko je Hrvatska konzervativan narod dok ne upozna različitost. Ja sam imao predivnih iskustva, stekao sam toliko prijateljstva od ljudi iz Azije, Nepala, Afganistana, preko Maroka, Perua, Jamajke, stvarno svuda. I tekao je tako, nakon što sam obavio intervju, išao sam se prijaviti na vizu, kao što su već ostatak kolega rekao, nije teško na vizi, minuta, uglavnom bude 2-3 pitanja, ne znam, mene su pitali kad si položio zadnji ispit, pošto sam bio absolvent na drugoj godini diplomskog studija, ostao mi je samo diplomski, kad su mi odobrili vizu, odmah sam diplomirao i otišao sam, znači, uglavnom bez nikakvih obaveza, nisu me vukli nikakvi ispiti da se vratim i vratio sam se, ispoštao sam, zato sam i ostao, ajmo reći, malo i duže od ostalih studenta, radio sam do doslovno kraja 9. mjeseca, onda sam iskoristio još tjedan dana. Dok sam bio na otoku nisam putovao jer se ne isplati, jednostavno. Imao sam samo, ne znam, subotom na večer day off jer sam radio 4 posla, kombinirao sam si. A onda kad se sve to završi u 9. mjesecu nije više toliko ni naporno, ne radi se toliki broj sati kao što se radilo, ne znam, u Srbiji ili kolovozu. Tako da nakon toga sam posjetio, imao sam 8 dana i posjetio sam Boston, Toronto, bio sam na Niagarinim slapovima i zadnjim odredištem je bio Chicago. Iz Chicago sam patao let kući i ne znam, ako me pitate od svih tih grada koji me najviše impresionirao, impresionirao me Toronto, jer Kanada je stvarno nešto drugačije što se tiče Amerike. I eto, moj vam je savjet da posjetite, znači, vjerujem da ako odete jednom, s obzirom, ne znam, ja sam na primjer 5. godina bio absolvent, i nemam priliku više raditi kao, odnosno otići u Ameriku kao J1 student, ali moram vam savjeti ako se na drugoj treći ako odete jednom, da ćete htjeti ići tijekom cijelog svog studija, sve vam se vam priliku otvoriti. Hoćete sve potrošiti na putovanje, donijeti kuć, to je sve na vama, ovisno šta vam je plan i cilj, ali ako idete kroz godinu možete obići i čitavu Ameriku, ostale, imao sam jako dobre prijatelje koji su išli, ne znam, i na Bahame, i u Kanadu, i ne znam, u Puerto Rico, Meksiko, sve možete, samo, kažem, iskoristite to maksimalno, nije problem, kao što je Bojan rekao, ako vam je financijski, što trebate uložiti, možda previše, imate taj Erste Bank što se tiče kredita i svega, ali kažem, treba vam se svakako isplati, vratite se sa više nego što ste uložili, i prepuno poznanstva. Sad, ako ima još kakvih pitanja, ja ne bih dužio, mislim da ste svi već više manje čuli o iskustvima, ako imate neko zgodno pitanje, pitajte i eto, to je to.